Da li je dozvoljeno klanjati namaz u džami ako je džamija napravljena od para pomoću kredita kamatnog? Nema smetnje. Insan nije, znači, uticao, ne može uticati na to. Neko je napravio džamiju od kredita koji je od kamate. Mi to smatramo zabranjenim. Ali džamija kod džamija, mi klanjamo na podu koji je čist, tepisi na kojima klanjamo su čisti, tako da nema smetnje nikakve da čovjek klanja. Ono, ako čovjek može negdje u džematu da svoje miš, da kaže ljudi nećemo uzimati kredit, nećemo, ne treba, zabranjeno, haram, to je ono što on može. Ali ako neko već uzme kredit kamatni, napravi džamiju, kupi džamiju, u toj džamiji je dozvoljeno klanjati. Još jedno pitanje. Kada odem na ruku, gdje treba da gledam? Čovjek kada je na ruku, znači to je ona situacija kad čovjek uči pa ode na ruku, gledat će u mjesto seđdi.